Bosni i Hercegovini, želimo vam dobar prijem. Zahvaljujemo upravi Gazi Husretbegovog Vakufa koji su naši domaćini u ovom prijenosu. Danas je Mubarek petak, 10. je Zulhidže, 1441. godina po hidžri, 31. juli 2020. godine po miladu. Današnjim danom se kompletira niz od 10 dana mjeseca Zulhidže, mjeseca velikog dobra, mjeseca hadža, kurbana, dobrovoljnog posta na danu Arefata, tekbira, tešrika, tahmida, tehlila, mjesec pobožnosti, pokornosti i poslušnosti Allahu Đelešanuhu. Od konaka do konaka sve hađija do hađije. Ja Rasulallah, ti zatraži da se ummetaškom grije. Ja Rasulallah, ti zatraži da se ummetaškom grije. Ey ašici srca bolna, Iza nas je i dan Arefata. Jedna od vrijednosti mjeseca Zulhidže jeste i to da je uzvišeni Allah tih dana usavršio ovaj din i upotpunio svoju blagodat prema vjernicima. To je najveća blagodat uzvišenog Allaha prema ovom umetu, kada im je vjeru učinio savršenom i potpunom. Uzvišeni Allah je rekao: danas sam vam vjeru vašu usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam Islam bude vjera. Poslanik Muhammed alejhi selam o tome je obavijestio muslimane na oprosnom hadžu.